sada sam upravo razgovarao i njihova želja je da se čim prije i što ranije premijeste u osjećenici u Polsku, međutim to nije realno. Znamo da u slučaju ovako teških ozljeda kada su sile djelovanja velike može doći i odluđeno do određenog pogoršanja patološkog stanja. Evo, moj kolega ministar posjetio jednog bolesnika koji želi ići kući i postoji volja polske strane da se organizira transport, međutim liječnici preporučuju ipak oprez na prvom mjestu s obzirom na mogućnost danih komplikacija. Prema tome liječnici će procijeniti, hrvatski i polski zajedno u kom trenutku netko može putovati na siguran način. A preminuli? Standardna procedura. Warunki no takie były, jak Państwo domyślacie się, niestety wszystkie bagaże, rzeczy zostały w autobusie, więc wszyscy pacjenci dostaną tutaj takie podstawowe materiały, wsparcie i są tutaj doskonale zaopiekowani, także bardzo serdecznie dziękuję całemu narodowi. Htio bih također izraziti svoju zahvalnost hrvatskom narodu, cijelom hrvatskom narodu, gospodinu ministru i hrvatskoj vladi. Svi su naši pacijenti jako dobro zbrinuti, što smo se mogli sami uvjeriti. Ovima kojima to bude potrebno, oni će dobiti to onako pakete za početak, na primjer kozmetičke, ali još jednom reći da se zahvaljujemo svim hrvatskim službama koje su vrlo brzo krenule na mjestu događaja, pružale pomoć, na mjestu su bili i gospoda ministri, ministar Božinović i ministar Beroš. Dakle, još jednom hvala hrvatskoj vladi i hrvatskom narodu. Kolege polskom ministru zdravstva na dolasku u Zagreb i željeli smo prezentirati način na koji je hrvatski zdravstveni sustav odgovorio na ovu krizu. U ovoj bolnici smo prošli sve bolesnike koji su tu zbrinuti. Kolega kirurg je izvijestio liječnike iz Polske ozljedama, težini ozljeda i načinu zbrinjavanja. Oni su za sada zadovoljni, slijedi nastavak i u drugim bolnicama. Želim reći doista i zahvaliti još jednom svim žurnim službama na promptnoj i brzoj reakciji, svim zdravstvenim djelatnicima na pruženoj pomoći. Međutim, isto tako ću vam reći da sam u kontaktu sa ravnateljem bolnice u Slavonskom Brodu i tamo smo danas imali jednu nesreću sa petero ozlijeđenih, od čega nažalost dvoje preminulih, i sa troje mladih hrvatskih građana za koje se također zdravstveni sustav bori, tako da evo, odgovaramo izazovima i pokušavamo biti što bolji u svemu i u našem prijateljskom razgovoru dogovorili smo se za daljnje postupanje, bit ćemo u stalnom kontaktu i hrvatski zdravstveni sustav napravit će sve što je moguće u ovom trenutku za zbrinjavanje polskih ozlijeđenika. Evo to. Rodzinom ofiar. Ta situacija koja miała miejsce dzisiaj rano, w tej chwili już oznacza 12 osób nieżyjących. Ja przypomnę, że w autokarze znajdowały się 44 osoby. Dwie z nich to byli kierowcy. Z tych 44 osób już w tej chwili na miejscu 11 osób zginęło. Jedna z osób zmarła tuż po przewiezieniu do szpitala, właśnie tutaj, w lokalnym szpitalu. Poštovani, htjela bih izraziti svoju sućut svim obiteljima stradalih žrtava. Sad već znamo da je u prometnoj nesreći učestvovale 44 osobe, od čega dvojica vozača. Znamo da su, nažalost, 12 osoba su izgubile život. 32 osoby ranne w tym wypadku zostały rozlokowane w 5 szpitalach. 2 szpitale na północy Chorwacji i 3 szpitale tutaj w Zagrzebiu. Niestety z tych 32 osób, 19 osób jest w stanie ciężkim. Pozostałe osoby to jest stan też średni, tak określają go lekarze. Sve povređene osobe nalaze se u zagrebačkim bolnicama, kao u bolnicama na sjeveru Hrvatske, u Varaždinu i Čakovcu. Znamo da, nažalost, 19 osoba i dalje je u teškom stanju.
Misja medyczna, z jaką tutaj przyjechałem, podzieliliśmy się na dwa zespoły. Jeden zespół pojechał do pacjentów zlokalizowanych w dwóch szpitalach na północy i tam będzie kompletował ich dokumentację medyczną, weryfikował, czy jest możliwość transportu tutaj do Polski, bo jeżeli jakikolwiek pacjent po ocenie będzie możliwy do przetransportowania, wróci prawdopodobnie jeszcze dziś wieczorem z nami do kraju. Nasza misja se podjeżdżała u dwa dijela. Jedan dio je otišao u Varaždin i Čakovec. Tamo su lekari koji prikupljaju medicinsku dokumentaciju i ukoliko bude takve mogućnosti, ukoliko zdravstveno stanje to dozvoli, neki od pacijenata mogli bi se već večeras vratiti doma.